Sjajna pirotska atletičarka Mina Stanković imala izuzetan debi u seniorskoj konkurenciji u brzom hodanju na 20 km. Na otvorenom prvenstvu Hrvatske u Zagrebu prvi put se oprobala u ovoj disciplini i oborila državni rekord koji je 2017. godine postavila Dušica Topić. Mina je ostvarila rezultat 1 sat 39 minuta 14 sekundi, što je za minut i jednu sekundu bolje vreme u odnosu na stari državni rekord. U osmom kolu zone istog, Tanas Korajić je na gostovanju u Majdanpeku poražen od Rudara 3-2. Gnjilan je u Knjaževcu doživeo ubedljiv poraz od Timočanina 6-0. U derbiju kola, Bor je u Dimitrovgradu savladao Balkanski sa 1-0, a Lužnica je u Babušnici savladala Branik sa 3-2. U drugom kolu druge ligi istog za žene, fudbalerke Radničkog pobedile su na gostovanju u Vranju ekipu Mineralca sa 2-0. Golove su postigle Jelena Rizanović i Anja Mladenov. U prvom kolu prve ligi isto grupa Bezaru Kometaše, druga ekipa Dubočice 54 iz Leskovca, savladala je u hali Keje omladinski rukometni klub Pirot sa 47-37. Briljirao je Aleksa Mitrović iz pobjedničke ekipe koji je postigao čak 14 golova i proglašenjem MVP-em ove utakmice. Kod Pirota sa 11 golova najefikasniji je bio Ivanov. Pirotski džudisti nastavili su da nižu uspehe na međunarodnim turnirima. Minulog vikenda su 12 džudista iz kluba IPO 0-10 i trener Danilo Drašković u Pirot doneli 14 medalja i pehar za najbolju ekipu mlađih devojčica na turniru koji je održan u Prilepu u Severnoj Makedoniji. U nedelju su naši džudisti učestvovali na turniru Srećan u Boru, tu su osvojili 11 medalja. U subotu u Leskovcu održan 14. međunarodni plivački miting pod nazivom Leskovački pobednik 2024. godine. U konkurenciji 400 takmičara iz 24 kluba iz naše zemlje i regiona učestvovao i plivački klub Sveti Sava iz Pirota sa 7 predstavnika. Pored dobro isplivanih individualnih vremena, osvojena je i jedna medalja. Mlađan Stojanović 2012. godište osvojio bronzanu medalju u disciplini 50 metara prsnim stilom.